raspisan konkurs Fonda za mlade talente za 31. generaciju nagrađenih učenika i studenata. Opština Trstenik nastavlja sa ulaganjima u školstvo. Ministarstvo unutrašnjih poslova upisuje 1500 polaznika na stručno osposobljavanje. U utorak jutro maglovito sa mrazem, moguća kiša i oblačnost, temperatura od 17 do 21 stepena. Poštovani gledoci, počinje dnevnik radio televizije Trstenik, ja sam Darko Đurđević. Fond za mlade talente opštine Trstenik raspisao je konkurs za 31. generaciju nagrađenih učenika i studenata koji nisu stariji od 30 godina. Rok za podnošenje prijava je 12. novembar ove godine. Sa velikim zadovoljstvom želim da vas obavestim da je Upravni odbor Fonda za mlade talente raspisao konkurs za dodelu nagrade učenicima i studentima sa teritorije opštine Trstenik koji postižu izuzetne rezultate tokom školovanja. Ovaj konkurs traje od 28. oktobra 2024. do 12. novembra 2024. godine i ima za cilj da prepoznaje i nagradi talentovane mlade ljude koji svojim radom i zalaganjem doprinose razvoju naše opštine, inspiracija su svojim vršnjacima. Što se tiče konkursa, on je raspisan na osnovu pravilnika o uslovima i kriterijumima za dodelu nagrada, a pravo na nagradu mogu ostvariti lica ne starije od 30 godina koja zadovoljavaju uslove konkursa. Što se tiče dokumentacije koja je potrebna da se dostavi fondu, znači ona mora da bude kompletna i uz prijavni obrazac treba da sadrži dokaz o postignutom školskom, odnosno fakultetskom uspehu za prethodnu godinu, odnosno prethodni ciklus školovanja, uverenje o upisanom razredu i postignutom uspehu u prethodnoj godini, odnosno upisanom semestru, položenim ispitima i ostvarenom proseku. Očitanu ličnu kartu, ovo podnose samo studenti, i overenu ličnu izjavu da nisu u radnom odnosu, odnose se samo na studente na doktorskim studijama. Detalje o konkursu, kao i sve potrebne informacije o prijavi, možete pronaći na zvaničnom sajtu opštine Trstenik, kao i na oglasnoj tabli opštine Trstenik. Upravni odbor će u roku od 8 dana po isteku roka za podnošenje prigovora i roka za dopunu dokumentacije doneti odluku o dodeli nagrada, odnosno izvršit će izbor 31. generacije nagrađenih učenika i studenata. Iskoristila bih ovu priliku da pozovem sve studente i učenike koji ispunjavaju uslove konkursa da se prijave i konkurišu i verujem da će ovaj konkurs podstaći još veći entuzijazam i želju za učenjem i postizanjem još većih rezultata. Lokalna samouprava nastavlja da u kontinuitetu unapređuje sistem obrazovanja u našoj opštini. Nakon energetske sanacije brojnih matičnih škola i izgradnje dečijih igrališta, završeni su radovi na adaptaciji i opremanju kuhinje u predškolskoj ustanovi Biseri, a u toku je saniranje parketa fiskulturne sale u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj u Stopanji. Jedan od važnih uslova za ostanak mladih u manjim sredinama jesu i dobri uslovi za obrazovanje. Zato lokalna samouprava poslednjih godina intenzivno ulaže velika sredstva u izgradnju i uređenje škola, vrtića, dečjih igrališta, jer je ulaganje u obrazovanje ulaganje u budućnost. Tokom leta završeni su obimni radovi na sanaciji i rekonstrukciji kuhinje u predškolskoj ustanovi Biseri, kao i rekonstrukcija toaleta u tehničkoj školi, a u toku su radovi na sanaciji parketa fiskulturne sale osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj u Stopani. Ove objekte obišla je Ivana Dimitrijević, članica opštinskog veća zadužena za prosvetu i kulturu. Mene i lično i kao člana opštinskog veća za obrazovanje opštine Trstenik veoma raduje činjenica da je na republičkom i na lokalnom nivou postoji jasna opredeljenost da je jedan od prioriteta za izdvajanje finansijskih sredstava upravo sektor obrazovanja. Drago mi je što je prepoznata činjenica da je sistem obrazovanja jedan stub razvoja svakog društva i da treba ulagati u sve što ima veze sa decom. Prethodnih godina je mnogo toga urađeno što se tiče
uređenja školskih objekata i predškolskih objekata na teritoriji opštine Trstenik. Izdvojena su ogromna sredstva. Činjenice govore u prilog tome da je većina škola rekonstruisana kompletno i da se ostale škole planiraju za rekonstrukciju u narednom periodu. Tako da već imamo na teritoriji opštine Trstenik, i to bez razlike, rekonstruisane i škole u seoskim područjima i škole u gradskim područjima. Kompletno su rekonstruisane škola u Milutovcu, gimnazija Vuk Karadžić, škola Živadin Apostolović, Mjedak Četinac Čajka, izgrađen je potpuno nov vrtić u Stopanji, u Drenovi je potpuno rekonstruisan objekat vrtića, izgrađene su mnogo dečija igrališta, trenutno su radovi u toku u školi u Velikoj Drenovi, kompletna energetska sanacija i rekonstrukcija, takođe i izgradnja fiskulturne sale koja nije ni postojala. U školi u Pejucu je izgrađena fiskulturna sala koja nije ni postojala, to smo čekali preko 30 godina. Što se tiče ove godine, nastavlja se u istom pravcu kao i do sada. Trenutno imamo radove gde se i sada nalazimo, radove koji su u stvari prepoznati od strane direktora škola kao prioriteti, i naravno lokalna samouprava je uvek tu da podrži takve ideje. Rekonstruiše se pod fiskulturne sale u školi u Stopanji, koji nije rekonstruisan već sigurno preko 20 godina. Sala je kompletno okrečena, planira se nabavka ripstola za decu, što je stvarno jedna dobra stvar i deca se sigurno raduju tome. Takođe, na isti način je rekonstruisani pod fiskulturne sale u školi u Milutovcu. Što se tiče ostalih radova, ove godine je realizovan i projekat sanacije mokrog čvora u tehničkoj školi, koji je godinama unazad bio problem, veliki problem tehničke škole. Ovog leta je taj projekat završen, deca imaju potpuno nove toalete i vidimo, mi koji radimo u tehničkoj školi, veliko zadovoljstvo zbog toga. Završena je već izgradnja nove kuhinje u objektu predškolskom Biseri, gde je urađena kuhinja po najnovijim standardima i sigurno će doprineti uslovima kojima deca borave. Direktor osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj Mijedrag Sretenović ističe da će uskoro sala dobiti potpuno novi sjaj i izrazio veliku zahvalnost lokalnoj samoupravi na pomoći i razumevanju. Zaista da se zahvalim lokalnoj samoupravi na izuzetnom razumevanju koje ima za sve potrebe koje naša škola iskazuje. Mi smo pre mesec dana zamolili lokalnu samoupravu i rekli da je jedan od naših prioriteta sređivanje ove fiskulturne sale. Ova sala koja je izgrađena 2000. godine, znači odradila je svoje 24 godine i došlo je vreme da se ona renovira. Svedoci ste sada da se radi reparacija parketa. Ova je sala koja ima 300 kvadrata. Delovi parketa koji su propali se zamenjuju. Parket se hobluje, lakira, iscrtaće se linije za terene. Ove radijatore koje vidite, koji su u ovom trenutku nezaštićeni, bit će zaštićeni posebnim metalnim kavezima od udaraca lopte i takvih stvari, da prosto budu trajni. Zamenjena su stakla, urađene zaštitne mreže, pojedini reflektori su zamenjeni, sala je okrečena. Već je pomenula Ivana da ćemo nešto od opreme fiskulturno ubaciti u ovu salu za početak ripstola. To je nešto što je neophodno za nastavu fizičkog vaspitanja i ovo će biti jedna od, volim da kažem, lepših sala u našoj opštini. Proširenjem kapaciteta i povećanjem broja dece u preškolskoj ustanovi Biseri stekli su se uslovi da se u potpunosti rekonstruiše kuhinja u ovom objektu. Na zadovoljstvo svih nas zaposlenih, roditelja, dece, takođe, mi smo mogli da proširimo kapacitet otvaranjem nove vaspitne grupe koja broji 22 dece uzrasta 21. i 22. godište, tako da u ovom objektu Biseri 3 imamo 6 jaslenih grupa i imamo 3 vrtičke grupe, ukupno 174 dece, tako da smo mi i po nalogu sanitarne inspekcije bili u obavezi da proširimo postojeću kuhinju, tako da u saradnji sa našim osnivačem mogli smo da taj projekat završimo i da počnemo ovu radnu 24. 25. godinu, tako da zaista funkcionišemo u najboljem redu i neometano radimo. Direktor tehničke škole Velibor Joković kaže da su radovi na adaptaciji toaleta ostavili u zaborav probleme sa kanalizacijom usled veće količine padavina. Tehnička škola funkcioniše u objektu koji ima skoro 80 godina, znači prilikom izrade
i izgradnje objekta, nije se vodilo računa toliko o kapacitetima koji su danas potrebni u školi, tako da se ukazala potreba za rekonstrukcijom toaleta i pre svega za rekonstrukcijom odvodne kanalizacione mreže, uključivanjem gradsku kanalizaciju, gde smo imali dosta problema prilikom veće količine padavina, vraćanje u toalete i dosta nehigijenske uslove. Obratili smo se lokalnoj samoupravi, oni su iskazali zaista veliko razumevanje za to da se namenski odvoje sredstva, da se to uradi. Drugu godinu zastupno lokalna samouprava uoči početka nove školske godine svim učenicima osnovne škole na području opštine Trstenik isplatila novčanu poklon čestitku u iznosu od 10.000 dinara. Za ovu namenu iz budžeta izdvojeno 24 miliona dinara. Takođe, obezbeđen je besplatan prevoz za srednjoškolce, kao i udžbenici za učenike prve godine srednje škole, zaključuje Ivana Dimitrijević. Generalno ideja je lokalne samouprave Trstenik i mene to zaista jako raduje i pružam veliku podršku tim odlukama da se sve što ima veze sa boravkom dece u školama i vrtićima unapredi što se tiče objekata, ali ne samo i to, već se pruža podrška i roditeljima, izdvajaju se novčana sredstva za poklon čestitke osnovcima, organizuju se besplatni izleti za predškolce. Od ove godine su izdvojena sredstva iz lokalnog budžeta za finansiranje kompletnog prevoza za srednjoškolce. Ono što je još dobra stvar je i da se planira kompletna rekonstrukcija objekta vrtića u Medveđi i u toku je već i započeta je rekonstrukcija objekta vrtića u Popini. Ono što je sigurno je da ulagati u sve što ima veze sa decom je uvek dobra stvar i ja ću lično, a i stav rukovodstva opštine Trstenik je da se u tom pravcu nastavi u buduće. Raspisan javni poziv za evidentiranje faktičkog evidentiranja poljoprivrednog zemljišta. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Uprava za agrarna plaćanja, poziva poljoprivredne proizvođače da izvrše evidentiranje poljoprivrednog zemljišta koje faktički obrađuju, a bez regulisanog pravnog osnova sa pretpostavljenim vlasnikom. Poljoprivrednici u evidenciji mogu uneti poljoprivredno zemljište koje faktički obrađuju u komasacionom području, a što se može potvrditi zapisnikom o utvrđivanju faktičkog stanja komisije za komasaciju jedinice lokalne samouprave. Poljoprivredno zemljište koje faktički obrađuju, a gde je za upisanog vlasnika poljoprivrednog zemljišta u toku ostavinski postupak, a pretpostavljeni vlasnik ne raspolaže pravosnažnim sudskom odlukom o sticanju predmetne nepokretnosti, odnosno nije upisan u javni registar katastra nepokretnosti kao vlasnik i ne protivi se da poljoprivrednik koji evidentira zemljište u tekućoj godini obrađuje predmetno poljoprivredno zemljište. Javno-komunalno stambeno preduzeće Komstan Trstenik obaveštava građane da će doći do isključenja vode 29. oktobra u periodu od 7 do 17 časova u Ljubostinskoj ulici, od raskrsnice sa Moravskom ulicom do Starog mosta u Moravskoj ulici, zbog radova na vodovodnoj mreži. Mole se korisnici da za svoje potrebe obezbede potrebne količine vode za pomenuti period isključenja. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je nakon sastanka sa predsednikom Mađarske Tamašem Šujokom, koji boravi u zvaničnoj poseti Srbiji, da Mađarsku doživljavamo ne samo kao strateškog partnera, već i kao iskrenog prijatelja. Srbija ostaje na evropskom putu jer je naš strateški cilj da postanemo deo Evropske unije, izjavio je predsednik vlade Srbije Miloš Vučević i dodao da ozbiljne reforme koje se sprovode treba da se verifikuju otvaranjem klastera 3. Potpredsednik vlade i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić izjavio je na otvaranju 12. globalne konferencije eksperata za borbu protiv krijumčarenja migranata i trgovine ljudima
da je Republika Srbija i dalje zemlja porekla, tranzita, ali i odredišta za žrtve trgovine ljudima i istakao da MUP preduzima aktivne mere na suzbijanju ovih kriminalnih aktivnosti. Ne jenjavaju borbe na Bliskom istoku, premijer Izraela Benjamin Netanjahu tvrdi da su vazdušni napadi IDF-a naneli teške udarce odbrani Irana i proizvodnji raketa. Rat u Ukrajini, 978. dan, ukrajinska vojska odbila je napade kod Selidova, dok su dve žene poginule u ruskom bombardovanju Hersona, a više od 20 osoba ranjeno u Harkovskom regionu. Moskva tvrdi da je PVO oborila 20 dronova iznad Belogorodske, Kurske i Brijanske oblasti. Gost jutarnjeg programa Radio Televizije Trstenik bio je Dalibor Mandžukić, umetnički rukovodilac folklornog ansambla Sveti Nikola, sa kojim smo razgovarali o radu ovog ansambla i koncertima koji su planirani za naredni period. Pa tako je, 15 godina rada i postojanja folklornog ansambla Sveti Nikola. Sada trenutno imamo nekih 140-150 članova, raspoređenih u 5 sekcija, dečje ansamble, školicu folklora, ansambl veterana, rekreativaca, i iskoristio bi ovu priliku naravno da pozovem sve koji su zainteresovani da nam se priključe u daljem radu. A što se tiče samog dela i rada našeg ansambla, sada u narednom periodu postavljamo neke nove igre, neke nove koreografije, što se tiče ansambla veterana i što se tiče prvog izvođačkog ansambla, tako da priređujemo publici i dalje nešto novo. Vi ste nam sad rekli da zapravo imate sve ansamble, ali nekako se čini da imate najviše onih koji su najmlađi zapravo. Kakve uslove nudi ovaj ansambl što se tiče proba? Jeste li tu zadovoljni? Kako ste organizovani? Koliko je teško zapravo i raditi sa najmlađima upravo kad je u pitanju folklor? Pa što se tiče našeg ansambla, mi veliku zahvalnost naravno dugujemo gradu i osnovnoj školi Miodrag Četinac Čajka, gde su nam prostorije tokom cele nedelje dostupne da vežbamo, radimo ponedeljkom, utorkom, sredom i četvrtkom, i mi smo nekih, boga mi, 12-13 godina u ovoj školi, tako da su uslovi fenomenalni. Zahvaljujem se ovom prilikom i direktorki na ukazanom poverenju i svim nastavnicima, raznim starešama, zato što jednostavno decu upute u to i opravdavujemo ono što je časove kada su manifestacije u pitanju. Što se tiče nekih vaših narednih koncerta, u decembru nas očekuje taj veliki godišnji koncert, a bit će tu i jedna lepa velika turneja. Pa tako je, očekuje nas godišnji koncert 14. decembra, a očekuje nas i naravno koncert sa gostima i očekuje nas turneja u Rumuniju. Narednog vikenda posle godišnje. Da li već možemo da možda i otkrijemo ko su gosti, ko su ti možda i članovi sa kojima imate dugogodišnje prijateljstvo i saradnju? Pa tako je. Mi u principu gledamo da svaki neki svoj naredni koncert dovedemo neke nove goste, da jednostavno i našoj publici dočaramo to šta rade druga udruženja u drugim gradovima, da jednostavno naravno pozovemo naše drugari i prijatelju da u gostima i da jednostavno naša publika vidi kako rade druga društva i tako. U Udruženju penzionera grada Kruševca održana je tribina kroz dijalog do socijalne sigurnosti i dostojanstvene starosti penzionera i budućih penzionera Srbije. Nakon Kragujevca i Čačka, tribina posvećena položaju penzionera, odnosno njihovoj socijalnoj sigurnosti, održana je i u Udruženju penzionera grada Kruševca. Predsjednik Udruženja sindikata penzionera Srbije Milan Grujić je istakao da je tema kako kroz dijalog do socijalne sigurnosti i dostojanstvenog penzionerskog života veoma važna za penzionere i za cele Srbije. Predviđeno je da u 15 najvećih gradova Srbije kroz neposredni dijalog sa penzionerima dođemo do krucijalnih pitanja, šta je to što treba da uputimo vladi, koja su to pitanja, koje su to oblasti koje će poboljšati, učiniti pristojnim i dostojanstvenim život penzionera. Naravno, prvo i najvažnije pitanje biće korekcija penzija na gore,
jer je nedopustivo da u ovom trenutku prosečna penzija bude ispod polovine prosečne zarade. Naravno, bit će reči o ukidanju kaznenih poena, zahtevu da se u slučaju smrti bračnog druga 30% njegovog dela ostane onom drugom bračnom drugu zbog izuzetno teških troškova, kao i najmanje za veliki broj preko 200.000 starih preko 65 godina koji nemaju nikakva primanja, da se njima obezbedi socijalno davanje koji će im omogućiti makar pristojniju starost ako ne može da se obezbedi da bude potpuno ekonomski zadovoljena. Naredna tribina o ovoj temi biće održana u Užicu. Ministarstvo unutrašnjih poslova upisaće u Centar za osnovnu policijsku obuku u Sremskoj Kamenici ukupno 1500 polaznika na stručno osposobljavanje za obavljanje poslova uniformisanog policijskog službenika. Pravo učešće na konkursu ima lice koje ispunjava sledeće uslove: da je državljanin Republike Srbije, da ima prijavljeno prebivalište na teritoriji Srbije najmanje jednu godinu neprekidno pre dana podnošenja prijave na konkurs, da ima prijavljeno prebivalište na području organizacione jedinice za koju se raspisuje konkurs, da nema manje od 18, a više od 30 godina starosti do dana zaključenja konkursa. Među uslovima je i da lice ima završeno srednje obrazovanje i vaspitanje u četvorogodišnjem trajanju, da ne postoje bezbednosne smetnje u skladu sa Zakonom o policiji, da posjeduje važeću nacionalnu vozačku dozvolu za upravljanje motornim vozilom B kategorije, da ispunjava kriterijume zdravstvene, psihološke i fizičke sposobnosti za zasnivanje radnog odnosa u MUP-u na radnom mestu u statusu ovlašćenog službenog lica i da nije isključen sa osnovne policijske obuke zbog teške povrede obaveza i dužnosti u toku stručnog osposobljavanja. Pravo učešća na konkursu ima i lice koje ne posjeduje važeću nacionalnu vozačku dozvolu za upravljanje motornim vozilom B kategorije, ukoliko uz konkursnu dokumentaciju dostavi potvrdu da je do dana zaključenja konkursa započelo obuku za upravljanje motornim vozilom B kategorije, uz obavezu da najkasnije do 31. januara 2025. godine Centru za osnovnu policijsku obuku dostavi overenu fotokopiju vozačke dozvole B kategorije. Prijave na konkurs sa dokumentacijom podnosi se policijskoj stanici po mestu prebivališta kandidata u roku od 20 dana od dana objavljivanja konkursa u dnevnom listu Politika. Kandidat može podneti samo jednu prijavu. Prilikom podnošenja prijave kandidat se obavezno izjašnjava za koje se od ponuđenih radnih mesta prijavljuje na stručno osposobljavanje. Prijava se može dobiti u policijskoj stanici ili preuzeti sa internet adrese www.copo.edu.rs. Poslednji dan za predaju dokumenata je 6. novembar ove godine, a detalje o konkursu mogu se naći i na sajtu Centra za osnovnu policijsku obuku. Mladen Kovač iz Agencije za bezbednost saobraćaja izjavio je da praktični vodič za mlade, namenjen prvenstveno vozačima sa probnom vozačkom dozvolom, sadrži neke od važnih saveta za mlade vozače i osvrt na neke od najčešćih rizika u saobraćaju. Praktični vodič za mlade vozače koje smo pripremili namenjen je pre svega vozačima sa probnom vozačkom dozvolom i onim vozačima sa malo ili bez vozačkog iskustva. Bez obzira na to, mogu ga koristiti svi vozači zato što upravo sadrži neke praktične savete. Ti praktični saveti su pripremljeni po uzoru na slične vodiče iz država koje su najuspešnije u oblasti bezbednosti saobraćaja i upravo taj pristup se razlikuje od onog što smo do sada radili. Tu se ne koristi narativ zastrašivanja od saobraćaja, već pristup zasnovan na razumevanju rizika. Takođe nismo koristili onaj tradicionalni pristup sa reci ne porukama bez bilo kakvog objašnjenja, recimo ne mobilni dok voziš. Mi smo pokušali da mladima ponudimo rešenje za konkretne situacije u kojima se svaki dan nalaze i recimo za alkohol uvek kažemo da je važno da pripreme izlazak pre nego što uopšte krenu, da uvek imaju tu jednu osobu koja na koji mogu da se oslone, da je pozovu čak i usred noći, koja će doći po njih ukoliko su konzumirali alkohol. Dakle, akcenat je na prepoznavanju rizika i na rešenju problema.
Praktični vodič za mlade je dostupan svima na sajtu Agencije za bezbednost saobraćaja. Mi u narednom periodu planiramo da ga štampamo i vršimo njegovu podelu kako bi stigao što većeg broja korisnika. Od početka godine za prvih 9 meseci 87 mladih života je izgubljeno u saobraćajnim nezgodama, to je negde oko 40% više u odnosu na prošlu godinu i oko 13% više u odnosu na petogodišnji prosek. Generalno mladi čine oko petine poginulih u saobraćajnim nezgodama na godišnjem nivou i oko trećine povređenih u saobraćajnim nezgodama. Mi imamo vozače sa probnom vozačkom dozvolom koji su poginuli u 3 sata noću kada nisu smeli da upravljaju tim automobilom i onda je to neki alarm da se mi zamislimo šta smo pogrešili u edukaciji tih mladih. Mi imamo po našim istraživanjima da tek oko polovine mladih podržava onu zabranu upravljanja noću. To znači ako imamo malu podršku u takvoj meri, to znači da oni nisu verovatno razumeli zbog čega je zakonodavac uveo tu meru. Dakle, mi imamo sad mladog vozača koji ulazi u sistem bezbednosti saobraćaja, koji na neki način kivan na taj sistem, jer mu taj sistem nameće neka ograničenja koje on definitivno ne razume. I mi želimo sa ovim vodičem i drugim aktivnostima da dobijemo mlade vozače koji razumeju sistem i poštuju ga iz tog razloga, a ne zato da bi izbegli plaćanje novčane kazne. Tokom prethodnog vikenda u Republici Srbiji dogodilo se 166 saobraćajnih nezgoda u kojima je poginulo 2 lica, a teške povrede zadobilo je 24 lica. Sinoć oko 18:40 dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj je poginulo dete u svojstvu putnika u vozilu. Ukazujemo da je od početka godine u saobraćajnim nezgodama poginulo 10 dece u svojstvu putnika u vozilu. Apelujemo na vozače da poštuju propise i da prilagode način vožnje uslovima u saobraćaju i svojim sposobnostima kako bi se blagovremeno sagledala saobraćajna situacija i reagovalo na odgovarajući način u cilju izbjegavanja rizika i saobraćajne nezgode. Pored poštovanja propisa i obaveznog korišćenja bezbednosnih sedišta, odnosno druge sigurnosne opreme i uređaja, neophodno je pokazati dodatnu pažnju i obzir prilikom upravljanja vozilom kada se u vozilu prevozi dete. U 12. kolu Srpske lige Istok, fudbaleri Trstenika poraženi su u Paraćinu od ekipe SFS Borca rezultatom 4:2. Stonoteniseri prve petoletke savladali su u 5. kolu prve lige Srbije u Zemunu ekipu Taurunum rezultatom 4:3 i nakon ovog kola zauzimaju treće mesto sa 4 pobjede i jednim porazom. Sponzor vremenske prognoze MG Mivela. Utorak i jutro hladno, ponegde sa slabim prizemnim mrazem, a u nižim predelima i maglom ili niskom oblačnošću koja se ponegde može i duže zadržati tokom dana. U brdsko-planinskim predelima i mestima bez dužeg zadržavanja niske oblačnosti umereno oblačno tek ponegde sa slabom kišom. Veter slab do umeren severozapadni. Najniža temperatura od 3 do 11 stepeni, a najviša dnevna od 17 do 21 stepena. U sredu jutro hladno, u nižim predelima sa maglom ili niskom oblačnošću koja se ponegde može i duže zadržavati. Tokom dana umereno oblačno, u većini mesta suvo, a tek ponegde sa slabom kišom. Ponoćni ekspres, očevi i sinovi bluza, kongres rock majstora, zvuci Mediterana, ritam Brazila, muzika za sve generacije. Večernji program Trstenik, grad koji volim, donosi nešto novo za celi region. Bratislav Stojanović, autor muzičke emisije Jukebox,
u saradnji sa radiotelevizijom Trstenik priprema ekskluzivni muzički program Od ponoći do jutra. Pratili ste Dnevnik. Hvala na pažnji i prijatnu uz naš program.